Takmičenje namenjeno svim osnovcima i srednjoškolcima 50. smotra recitatora pesniče Naroda mog održano je u amfiteatru Tehnološke škole u organizaciji biblioteke dr. Vićentije Rakić. Takmičenje je trajalo 2 dana, tako da su se učenici mlađih i starijih razreda osnovnih škola sa teritorije opštine predstavili prvog, srednjoškolci 2. dana. To je, da podsjetim, najstarija manifestacija, kulturna manifestacija u gradu i šire u Republici. Ona pruža šansu i mlađim osnovcima, srednjem uzrastu i ovom srednjoškolskom uzrastu da pokaže talenat u govorenju stihova, upoznavanju književnosti, u sposobnosti javnog nastupa. To je nešto jako važno. Za razliku od ostalih takmičenja, ovo je smotra. Mi ovde pokazujemo svoj talenat i to je ono što ovde govorimo deci. I ove godine bilo je dosta prijavljenih takmičara, kaže direktorka biblioteke dr. Vićentije Rakić, Leposava Ivanković. Odziv učesnika je standardan, znači uvek ima dovoljno takmičara i dovoljno talentovane dece. Menja se oblik rada, njihovo interesovanje, šta žele da govore. Jedno je ono što oni vole, drugo je ono što zaista je možda i prihvatljivo, tu dolazi do malih nesporazuma između nas i žirija, ali to je i lepota ove smotre, to je neki živi dijalog između onih koji imaju ambiciju i nas koji smo tu da poštujemo te davno propisane propozicije koje kažu da nešto treba da bude normirano, da ne može da odstupa od nekih standarda i mi smo tu da tu tradiciju čuvamo. Moje učestvovanje na ovom takmičenju zaista dugo, od 6. razreda paralelno učestvujem i moj motiv za takmičenje je ljubav prema poeziji. Želim da vidim izbor pre svega pesnika koje biraju učenici, ali i način na koji su donešeni stihovi. Ja sam se ranije godina takmičila, u stvari takmičim se od 4. razreda osnovne škole i do sada sam odlazila na okružna takmičenja. Takmičila sam se i prošle godine, ali se nisam plasirala na okružno. Ja volim poeziju i volim da govorim stihove i volim da se uživim u te pesme, u te priče i da proživljavam neke nove situacije, da se stavljam u ulogu nekih drugih ljudi i tako dalje i to je moj motiv za takmičenje. Volim to da delim sa drugima, to kako ja doživljavam. Pobednici 50. opštinske smotre recitatora Paraćin će predstavljati 27. aprila na okružnom takmičenju u Jagodini.